Novi vršilac dužnosti direktora Istorijskog arhiva u Pirotu je istoričar Davor Lazarević. Na čelo ove ustanove došao je posle 15 godina rada u prosveti. Poslednjih 10 godina sarađivao je sa zaposlenima u Istorijskom arhivu. Često je analizirao građu, pišući o istoriji Pirota. Kao istraživac što sam dosta ovde boravio, dosta smo i sarađivali, kooperirali između Udruženja istoričara arhiva sa gimnazijom takođe. Tako da jedan deo ovog posla mi je blizak, drugi je onaj administrativni, upravni, tek bi trebalo da savladam, tako da za početak su utisci zaista sjajni i zatekao sam jednu prijatnu atmosferu. Istorijski arhiv nastavit će da se bavi izdavaštvom, objavljivanjem dokumenata i fondova arhivske građe, a do kraja godine biće izdata i dva važna dela. I u tom smislu ćemo se truditi da prosto zadržimo pozitivne tekovine u smislu kontinuiteta i da eventualno podignemo, može se reći, neke segmente. Biće nastavljen i proces digitalizacije. Nedavno je arhiv dobio opremu za obavljanje tog posla. Time će građa biti trajno sačuvana u digitalnom formatu i biće dostupnija istraživačima i široj javnosti.